Novopazarska publika uživala je na koncertu Zvuci osmanske muzike u kulturnom centru koji je trajao preko sat i po vremena, koji je organizovan s ciljem upoznavanja sa tradicionalnom muzikom iz Anadolije. Nakon Bihaća koncert u ovom gradu organizovao je Institut Yunus Emre, a karavan nastavlja turneju još nekoliko gradova Balkana. Turska je danas moderna država. U njenim korijenima utemeljena je tradicija koja je najvažniji segment kulture. Sve to doživjela je publika na koncertu osmanske muzike u Novom Pazaru, a to je i bio cilj organizatora. Zahvaljujem se gradu Novom Pazaru i Institutu Yunus Emre u ovom gradu koji su pomogli realizaciju koncerta. Zahvaljujem se i publici koja je došla u velikom broju da uživa u spektaklu. Veoma je važno da se organizuju ovakvi projekti i aktivnosti koje nas spajaju. Osmanlije su ovdje bile prisutne, a i u Beogradu se osjeća da se ovdje desila baš ta kultura. Sandžak ima posebnu vezu sa tim periodom. Cilj Instituta Yunus Emre je da istakne zajedničke detalje iz kulture i da ih međusobno dijelimo. Sličnih aktivnosti, ali i brojnih drugih kulturnih događaja u saradnji sa ovdašnjim institutom Yunus Emre bit će i u narednom periodu. Oni su kompletno ono što se dešavalo u kompletno osmanskom carstvu, znači kompletna muzika, uzeli sve segmente i kao u formi klasične turske muzike nam predstavili. Pored toga, nije, kao što ste vidjeli, nije bilo samo koncert klasične muzike, bilo je i solista je bio tu uz pratnju ovog orkestra koji je izvodio neke ilahije arapske, onda neke stare turske pjesme, zatim tu je bilo i igrača, plesači Semazen, zatim profesionalci, naravno, folklorne grupe koji su također neke segmente iz njihovog folklora odigrali, tako da je užitak bio kompletan. Pored pjesama i lahija, publika je uživala i u prikazu tradicionalnih turskih narodnih plesova i igara koje su izveli mladići i djevojke obučeni u tradicionalnu tursku narodnu nošnju.